ekipa u Superligi. Na početku fudbal, 25. kolo, budućnost pod Goricom bolja od Koma, Grbalj kod kuće deklasirao Berane 5-0, a trostruki strilac bio Ivan Bošković, dok pogodaka jedino nije bilo u Budvi. Rezultati: budućnost Kom 3-1, Mogren Mornar 0-0, Grbalj Berane 5-0, Deči Sutjeska 1-0, Lovćen Petrovac 1-0. Sjutra pred TV kamerama od 14 sati Zeta dočekuje lidera šampionata, ekipu Rudara. Na tabeli Pljevljaci uz meč manje imaju 3 boda više od budućnosti, Mogren upisao 44, Zeta 43 uz utakmicu manje, Grbalj je peti sa 42, šesti Lovćen ima 40, a na 7. mjestu je Dečić sa 29 bodova. Slijedi Sutjeska sa 26, Berane sa 24, a u zoni baraža su Mornar i Petrovac, na samom dnu je Kom. Budućnost je lako i sigurno po treći put ove sezone savladala Kom i tako upisala 17. trijumf u šampionatu. Domaći su poveli u 19. minutu. Milan Radulović je bio najprisebniji u kaznenom prostoru nakon kornera Petra Vukčevića. Minut kasnije Vuković je pogodio prečku, a u 23. minutu najbolji strelac Podgoričana postigao je 17. gol ove sezone. Asistent Bećiraj. Nakon drugog gola i najvatreniji navijači budućnosti, popularni Varvari, stigli su na stadion, a transparent na sjevernoj tribini govori šta misle o posljednjim rezultatima svog kluba. Radulović je pogodio okvir gola u finišu poluvremena, a zanimljivo drugo najavio je kapiten gostiju. U 49. minutu Rade Petrović iskoristio smušnost odbrane domaćih i elegantno matirao Radulovića. Bilo je to sve što su prikazali gosti kojima predstoji teška borba da izbjegnu direktnu eliminaciju iz prve lige. Brnović u 50. i Vuković u 57. minutu zagrijali su Dlanove Kljajevića. A rezervista Đoka je vrlo atraktivno makazicama šutirao pored gola. Trijumf je obezbijedio Dragan Bošković u 84. minutu. Svima je jasno da svaka promjena u stručnom štabu, promjena trenera donosi nešto novo i kod igrača i tako dalje. Znači samim tim igrači su dobili neki novi motiv i dali nešto više nego u proteklim kolima i utakmica se pobjedila. Međutim, da ne stanemo samo na ovome, nego da nastavimo i dalje, onda je to kontinuitet i onda je to nešto što je stvarni napredak u igri. Mislim da smo prvo poluvreme odigrali veoma dobro i počeli da ličimo na ekipu kakva budućnost treba da bude. Imali smo dosta šansi, stvarali te šanse, vidjelo se da tu ima i smišljenih akcija. Dali smo 2 gola u prvom poluvremenu i mislim da je to prvo poluvreme pripalo nama 100%. Drugo poluvreme znali smo da je to najopasniji rezultat 2-0 i ukoliko dođe do kiksa primljenog gola da onda dolazi i do panike. To se sve desilo, međutim panike nije bilo, igrači su nastavili da igraju potpuno normalno kao da se ništa nije desilo i opet smo nastavili da stvaramo šanse, dali treći gol. Igrala je danas ekipa veoma dobro, kompaktno, ispunjavala zahtjeve koje se od njih tražilo. To je možda ono što je hvalilo, ta disciplina. Danas smo je dobili. Dobili smo jednog Đokaja koji je danas ulaskom u igri pokazao da može da pomogne mnogo ovoj ekipi do kraja prvenstva, da pokušamo da dođemo do titule i naravno i drugog trofeja. Našli smo se u tešku situaciju, ali mislim da iz ovakve situacije imamo izgled. Kao što sami vidite, znači iz utakmice u utakmicu igramo sve bolje. Otprilike smo našli nekakvi tim koji, ja mislim, bar za razliku od prethodnih utakmica, igra dobro i sami ste danas bili svjedoci. Krčevita borba će prestojati sigurno, jer s ovim porazom smo još uvijek sebi dali jednu stepenicu niže, ali mislim da ćemo, tako smo i planirali kući, osvojiti sve bodove i to će otprilike biti dovoljno da uđemo u baraž.
Barani su uspjeli da zaustave zahuktali budvanski Brod, koji je u meču sa Mornarom dobro krstario samo u prvom poluvremenu. U drugom viđena je potpuno drugačija slika na terenu. Utisak je na kraju stiglo se do zasluženog remija. Budvanin su otvoreno ušli u meč odlučili namjeri da nastave pobjednički niz. Igrao se 9. minut. Hitronogi Četković je uposlio Glučevića, čiji je šut glavom završio pored stative. Da nije su došli da se brane, Barani su pokazali u narednom napadu. Poslije akcije Veznjaka, Peričić je zakasnio do ozbiljnije ugrozi Popovića. U 20. minutu viđena je najljepša akcija u prvom poluvremenu. Četković do Jovanovića, sjajno proigravanje Grbića petom, koje je presjeklo odbranu Barana. Glučević je izbjegao ofsajd zamku, ali je sa par metara slabo tukao. U 26. minutu novi atak, ovoga puta po lijevoj strani. Lopta za Balšu Božovića, koji je posle šuta ofanzivnog veziste nije završilo u mreži. U 28. minutu domaćin je opet priprijetio. Posle ubačene lopte sa desne strane, na sceni je ponovo bio Glučević. I ovoga puta za malo neprecizan. Nije se centarfor Budvana dalo da Matira Aleksića ni u 33. minutu. Novi prekid Balše Božovića, proigravanje Kapisode, Glušević sa svega par metara, loptu šalje iznad prečke. Talentovani golman Baran Aleksić istakao se u 37. minutu. Poslije ubačene lopte Grbića, oči u oči sa čuvarem mreže Barana, našao se ponovo Glušević, odlična anticipacija mladog golmana. Gosti su svoju šansu čekali iz kontranapada. U finišu je pokušao Peričić pored gola. Poluvrijeme bez pogodaka, iako ih je prema svemu viđenom moglo i biti. Mornar je krenuo znatno agresivnije početkom nastavka. Nenezić je u 48. minutu pokušao i Slobodnjaka. Lopta je prohujela iznad prečke. U 50. minutu u šansi se našao i Peričić, ali je njegov šut iskosa sa desne strane zaustavio Popović. Najbliži pogodku Barani su bili u 60. minutu. Poslije greške defanzivaca Mogrena, lopta je stigla do Peričića, koji je dobro i fudbalski tukao na prvu stativu. Još jednom se istakao golman Budvana. Pažnju oko 300 navijača u Budvi u finišu meča više su privukla dva helikoptera koja su sletjela neposredno pored stadiona Lugovi, nego li dešavanja na terenu u tim trenucima. Sporni detalj viđen je u 82. minutu. Poslije prekida koji je izveo Pejović, najbolji u skoku je ponovo bio Glučević. Lopta se poslije intervencije Aleksića zakuprcala na gol liniji. Budvani su sugerisali pogodak, autoritativni Spasović se nije oglasio. Šans utakmice ipak su propustili gosti. U sudijskoj nadoknadi najveću priliku nije uspio da realizuje Peričić, poslije prodora i proigravanja Tomaševića. Barani su ipak kući otišli sa bodom u džepu, velikim kao Rumija. Kako odmicala utakmica, naša ekipa sve sigurnije igrala i nema šta nego da im čestitam. Kako i fudbalerima mogli na fer i korektnoj igri i mislim da smo zasluženo osvojili ovaj današnji bod, koji će nam značiti puno u daljoj trci za opstanak u ligu. Mislim da smo prvo poluvreme igrali jako dobro, da smo trebali završiti to poluvreme sa ne jednim, nego možda i više gola razlike, međutim neke 100% prilike nismo iskoristili, u drugom poluvremenu smo igrali mnogo slabije, Mornar se povukao, čekao je šansu iz kontranapada, imao prilike da nas kazni u finišu, mada mislim da smo dali gol u drugom poluvremenu, to sudija evidentno nije vidio, ali pokazat će kamere, mislim da je gol bio čist, jer su mi igrači rekli da lopta zaista prešla gol liniju i to ne malo, ali šta da se radi, mislim da smo, kažem, na osnovu viđenog u prvom poluvremenu zaslužili veliku prednost u tom dijelu utakmice, ali na osnovu onog što je Mornar pružio u drugom.